Narodna banka Srbije je od Međunarodnog monetarnog fonda krajem septembra povukla 53,5 miliona eura ili 15% pete rate. Time je ukupna suma koja je iz aranžmana sa MMF-om do sada iskorišćena dostigla 1,46 milijardi eura. Kreditni aranžman Srbije i MMF-a u vrednosti od oko 3 milijarde eura ugovoren je sredinom maja 2009. godine i završava se u aprilu 2011. U fondu nisu optimisti u vezi sa zaposlenošću i na kratak rok očekuju nova otpuštanja radnika. MMF je među veće rizike na kratak rok uvrstio mogućnost nove globalne recesije koja bi ukočila srpski izvoz i smanjila perspektive za ulaganja kao i novi skok cena hrane. Autori postkriznog modela privrednog rasta i razvoja Srbije upozorili su da su naredne 2 godine rizične za postavljanje temelja održivog dugoročnog ekonomskog rasta zbog predizbornih obećanja, otplate spoljnog duga i finansiranja budžetskog deficita. Ukoliko bi vlada Srbije usled socijalnih i političkih pritisaka prihvatila populistički model i povećavala plate i penzije i ukupnu potrošnju, Srbija bi ušla u još dublju krizu. Čak i samo malo sniženje prosečne godišnje stope rasta bruto društvenog proizvoda sa projektovanih 5,8% na 4,9% do 2020. godine smanjilo bi broj novootvorenih radnih mesta za 76.000. U narednim godinama za ekonomsku politiku rizik će biti i otplata spoljnog i javnog duga, jer će za te namene biti potrebno više deviza nego što će biti prilivi inostranih kredita. Postkrizni model privrednog rasta predviđa u narednih 10 godina stopu privrednog rasta od 5,8%, prosečan godišnji rast ukupnih investicija od 9,7%. Ministar infrastrukture Srbije Milutin Mrkonjić insistira da se pruga Beograd-Bar rekonstruiše do 2014. godine da bi vozovi relaciju od 450 km prelazili za 7 sati. U tom slučaju prosječna brzina vozova bila bi 85 km na sat. Godišnje bi prevozila 5,2 miliona tona robe, a dnevno bi tom prugom prešlo 8.000 ljudi. Za Crnu Goru ta varijanta je prihvatljiva i ona najviše može da obezbedi 138 miliona eura za obnovu pruge, koliko je i predviđeno. Na osnovu studije za rekonstrukciju pruge potrebno je 336 miliona eura, od čega Srbija treba da obezbedi 198 miliona. Predstavnici Italfera kažu da je moguće skratiti rokove ako se obezbedi novac, iako je pruga teška jer sadrži 25% tunela, a oko 250 km su vijadukti. Kako je najavljeno, studija o rekonstrukciji pruge Beograd-Bar će biti predstavljena italijanskim partnerima u novembru u Rimu. Studijom je predviđeno da se prvo saniraju najkritičniji delovi na pruzi, a rekonstrukcijom nije predviđena promjena trase pruge. Izradu studije finansirala je vlada Italije sa €1 milion. Prihvatanje proevropskog pogleda na životnu sredinu je shvatanje činjenice da je to brzo rastuće tržište, čemu je istina dodatni impuls u posljednje vreme dalo i resorno ministarstvo sa nekoliko akcija koje su nas približili ispunjavanju obaveza na putu ka Evropskoj uniji. Kako se brani teza da je tržište reciklaže brzo rastuće? Mislim da je prebacivanje sa jednog sistema privrednog na novi uzrokuje uklanjanje nagomilanog istorijskog otpada, starih tehnologija, prelazak na novi način upravljanja i prelazak, prosto rečeno, na zatvoren sistem materijalnih, da kažem, bilansa. Znači imate s jedne strane rude, proizvod i otpad, to mora postane zatvoren sistem, ne da bude otvoren sistem. Da kopate iz prirode, vratite u prirodu, nego da bude zatvoren sistem. Tako da je to jedan od razloga. Drugi razlog je što klasične industrije moraju u vrlo kratkom periodu da se zamene novim. Da ne kažem, ja ću vam reći jedan podatak da se recimo transformatori koji su u upotrebi po 20, 30, 40 godina, vlada Japana i Amerike su doneli da su u narednih 20 do 50 godina sve zamene novom generacijom. To je ogroman posao. To je reciklažna industrija. Nismo tako bogati, ali moramo da uđemo u taj voz. Znači da ostanemo na nekoj ledini, nisam za tu varijantu i mislim da to sigurno nije interes. Ja sam počeo da se bavim ekološkim servisima, odnosno upravljanjem otpada 2001. posle promena u Srbiji i evo već 10 godina imam iskustvo. Mislim da sam optimista da svakim danom sve neki novi ljudi počinju sve bolje da se bave ovim servisima i ovim uslugama. Do pre 20 godina zagađivači su se hvalili da su kazne male i da ih je lakše platiti nego očistiti proizvodnju.
Ja ću vam navesti jedan primer kada smo mi došli sa našim uslugama za zbrinjavanje otpada, opasnih, manje opasnih i neopasnih. Inspekcija srpska je to vrlo podržala. Zašto? Zato što su oni obilaženjem industrija koje su imale otpad, zagađivale, oni nisu mogli, izricali su im kazne, blage, ali nisu mogli da nalože da nešto urade. Kad smo se mi pojavili, onda su imali soluciju, imali su rešenje. I to je dobro, sad ima i mnogo više drugih rešenja, tako da je to jako dobro. I mislim da sa povećavanjem mogućnosti zbrinjavanja otpada će rasti i kazne. Tako da će onda to biti jedna normalna stvar. Više će biti i zatvorenih firmi koje ne mogu da plate, nego da zagađuju. Biće jeftinije zatvoriti firmu i preći na neki drugi program nego plaćati kazne. Tako da to polako vreme dolazi. Ko danas kontroliše zagađivače i na koji način? Mislim da je naša inspekcija dosta dobro organizovana, ima pristojan broj inspektora, tako da za razliku od nekih susednih zemalja koje imaju mali broj, ne mogu da pokriju svog teritoriju svojih država, mislim da mogu. Eto, to je u ministarstvu. Core biznis Miteco sistema je upravljanje, odnosno izvoz opasnog otpada u zemlje koje mogu pravilno da ga unište, a osim toga bave se reciklažom elektronskih i energetskih uređaja, izradom projekata i konsaltingom u domenu životne sredine. Šta je najveći uspeh Miteco sistema u poslednjih 10 godina? Može se reći da je od prvih trenutaka kad smo stvarno bili pioniri, sada je to već postao biznis. Znači sad već imamo na tržištu Srbije da je servis zbrinjavanja ili upravljanje otpadom postao biznis. To je mogućnost zapošljavanja ljudi u tom sektoru. Znači to je jedno otvoreno tržište koje raste, ima dovoljno mogućnosti da zapošljava ljude. Druga stvar je približavanjem Evropskoj uniji, mi možemo da primenjujemo i njihove standarde i da koristimo fondove, što je još važnije. Miteco sistem tradicionalno organizuje i međunarodni forum. Ja nisam pristalica da svake godine organizujete nešto, pa onda nemate šta na tome da kažete ili da pokažete. Za 3 godine, ako niste spremni da nešto pokažete, onda verovatno niste za to tržište. Tako da mi mislimo da svake 2 ili 3 godine treba organizovati forum. Znači mi svake 3. godine organizujemo forum na kome se skupe iz okolnih zemalja i zapadne Evrope stručnjaci, korisnici i tako dalje, gde se razmene iskustva o zbrinjavanju, uglavnom o zbrinjavanju otpada i nekim tehnologijama, novim mogućnostima zbrinjavanja. Ono što je još važno, mi podržavamo i druge akcije, to je u toj podizanju svesti. Pa ove godine imamo i Odgovorni prirodi, jednu akciju, likovni konkurs gde mladi učestvuju, tako da mislim da će i to biti jedna od akcija. Naravno, koristimo i svaku drugu priliku da podignemo, da gde god nas pozovu mi održimo i predavanja, naši stručnjaci, ne ja, ali imam puno ljudi koji to mogu da održe predavanja, tako da bilo iz zemlje i iz inostranstva. Da li je važno usmeravanje pažnje i aktivnosti na angažovanju mladih? Na mlade se treba fokusirati zato što su oni mediji koga ne možete da varate, koji prihvata zdrave ideje i u buduće ih on implementira, on ih nosi, on ih realizuje. Stariju populaciju koja je odrasla na nekim drugim principima morate prisilom, znači kaznama, pretnjama, ali mislim da kako ide opšta podizanje svesti, tako da i starija populacija više nije tvrdoglava. Ja sam optimista, ide sad novi period od 3-4 godine, pa ćemo vidjeti, bit ćemo pametniji kroz 4-5 godina. Svakog dana mogli biste dugo da se tuširate vodom koja istekne iz otvorene slavine dok se brijete ili perete zube. Kad je reč o štednji vode, to nije samo kap u moru. Domaćinstvo može da uštedi i do 76.000 litara vode godišnje pazeći na slavine. Iz otvorene slavine istekne mnogo više vode nego što mislite. Od 11 do 19 litara ode u slivnik svakog minuta dok je otvorena. Neverovatno zvuči da potrošite između 40 i 60 litara vode ako je slavina otvorena dok perete zube. Na pranje sudova sa otvorenom slavinom u proseku ode 120 litara vode. Ako se brijete, a slavina je otvorena, potrošite od 40 do 80 litara svaki put. Ukoliko perete automobile crevom kod kuće, desi se da potrošite i do 600 litara vode.
Koliko malo mislimo na očuvanje prirodnih resursa govori i činjenica da ne razmišljamo na ekološki način o reklamnom materijalu koji svakodnevno stiže u naše poštanske sandučiće, već o tome koliko nas nervira i odmah ga bacimo. Ako bismo sačuvali svu neželjenu poštu koju primimo tokom godine, imali bismo masu od 1 do 2 drveta. Toliko prime i naše komšije. To bi zajedno iznosilo 100 miliona stabala svake godine. Oko polovina ljudi reklamnu poštu čak i ne otvori niti pročita. Kada bi samo 100.000 ljudi otkazalo priliv reklamne pošte koju dobijaju, mogli bi da spasu 150.000 stabala svake godine. Ako bi to učinilo 1.000.000 ljudi, onda je to oko 1.000.000 stabala drveća. Stručnjaci preporučuju jednostavne mere koje možemo sami uraditi. Reciklirajte reklamnu poštu ako je već dobijate. Ako je štampana na novinskoj hartiji, odložite je sa novinama. Ukoliko je hartija bolje kvaliteta, odložite je posebno. Postoje centri za reciklažu koji osim bele primaju i hartiju u boji. I koverte se mogu reciklirati ako nisu sa providnim plastičnim umetkom. Delegacija Evropske unije u Srbiji ocenila je da je donošenje zakona o zaštiti potrošača veliki korak ka obezbeđenju potrošačkih prava građana Srbije na sličan način kao u Evropskoj uniji. Taj zakon će omogućiti zaštitu potrošača od nepoštenog poslovanja i od obaveštenja o ceni koje dovode u zabludu. Novi zakon koji je Skupština Srbije donela 12. oktobra povećaće poverenje u preduzeća koje poštuju prava potrošača i pomoći im da reše problem nelojalne konkurencije. Inače, izrada zakona je bila deo projekta o zaštiti potrošača koji je finansirala Evropska unija sa 2 miliona eura. Zahvaljujući novom zakonu, građani Srbije će bolje znati kako da se ponašaju kada, na primjer, u poštanskom sandučetu nađu ponudu za navodno besplatno letovanje ili ne mogu da protumače račun za struju. Rod kukuruza u Srbiji ove godine biće 6,85 miliona tona, što je za 7% više nego u 2009. godini i omogućit će izvoz 2 miliona tona te žitarice. Ovogodišnja proizvodnja kukuruza sa zalihama iz prethodne sezone od 4,6 miliona tona biće dovoljna za domaće potrebe i omogućiti izvoz. Ove godine se očekuje veća proizvodnja šećerne repe za 14,6%, rod soje biće 33,4% veći, a suncokreta za 2,4%. Manja proizvodnja očekuje se kod krompira za 4% i pasulja za 17%. Prema podacima Privredne komore Srbije, bilans razmene poljoprivrede i prehrambene industrije Srbije sa inostranstvom u periodu januar-avgust 2010. godine pokazuje da je ostvaren izvoz veći za 5,6%. Istovremeno, vrednost uvoza je veća za 2,6%. Ovakva razmena omogućila je da suficit u spoljnotrgovinskoj razmeni agrara bude veći za 8,6%. Najvažniji proizvodi agrarnog porekla u izvozu su žuti kukuruz u vrednosti $125,2 miliona, šećer od šećerne repe rafinisani u vrednosti od $93 miliona, zamrznuta malina prodata je u svetu za $60,8 miliona i merkantilna pšenica u vrednosti od $40,1 milion. Uvezli smo kafe za $40,7 miliona, sveže banane za $20,8 miliona i slatke sveže pomoranđe za $16 miliona. Povoljni rezultati poljoprivrede Srbije u spoljnotrgovinskoj razmeni ostvareni su zahvaljujući pogodnostima koje ona ima u preferencijalnom statusu na tržištu Evropske unije, zatim ostvarenoj liberalizaciji u razmeni sa zemljama Zapadnog Balkana. Najznačajniji partneri poljoprivrede i prehrambene industrije Srbije, pored zemalja Evropske unije, su zemlje Zapadnog Balkana, zatim Ruska federacija, Belorusija i Turska, potpisnice sporazuma o slobodnoj trgovini. Posmatrano po zemljama pojedinačno, najviše smo izvezli u Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Rumuniju, Makedoniju, Nemačku, Rusku federaciju i Italiju. Srpske zadruge, kojih je ukupno 1366, ostvare godišnji prihod od 430 miliona evra. Iako je svetska ekonomska kriza pogodila i taj sektor, pa su prošle godine ukupni prihodi smanjeni za oko 5%, ipak se godišnje registruje 100 novih zadruga. 45% zadruga uspešno posluje jer su se poljoprivrednici okupili oko prepoznatljivih zadružnih proizvoda, obojenog voća, suvih šljiva ili tova junadi.
Najveći problemi srpskog zadrugarstva su nedostatak povoljnih kreditnih linija, kašnjenje usvajanja zakona o zadrugarstvu, siva ekonomija u poljoprivredi, kao i negativne asocijacije na naziv zadruga. Korisnici Mastercard platnih kartica Pireus banke su u mogućnosti da koriste M-Payment usluge plaćanja prepaid i postpaid kredita putem mobilnog telefona jednostavnim slanjem SMS poruke. Na taj način Pireus banka je postala prva domaća banka kod koje M-Payment usluge moguće izvršiti bilo kojom platnom karticom iz portfolija banke. Zahvaljujući tome, korisnici MTS mreže u mogućnosti su da u bilo koje vreme i sa bilo kog mesta izvrše dopunu sopstvenog i drugih prepaid i postpaid računa u okviru svoje mreže. Korisnici Telenor i VIP mreže u mogućnosti su da SMS porukom dopune svoj i prepaid račun drugih korisnika u okviru svoje mreže. Prednost ove usluge ogleda se i u mogućnosti da se račun plati čak i kada je korisnik u roamingu, a sama procedura plaćanja je izuzetno jednostavna. Slanje SMS poruke iz zemlje je besplatno, dok se poruka za dopunu ili plaćanje postpaid računa iz inostranstva tarifira po uobičajenoj ceni za poruku prosleđenu iz roaminga. Usluga je dostupna svim korisnicima Mastercard platnih kartica Pireus banke koji su registrovani za taj servis. U Beogradskom In hotelu u želji da osveže ponudu i gostima pruže nešto potpuno novo, ali i da sruše tabue vezane za posetu Beograđana hotelima i porodične ručkove u njima, počeli su da organizuju i pripremaju branč. Branč je nastao od dve reči, breakfast and lunch, što znači doručak i ručak. Naš branč počinje od 12 časova do 18 časova, znači veliki je raspon trajanja branča, tako da je pogodan za one koji ustaju rano i za one koji ustaju kasno. Isto tako i ponuda branča sa salatama, hladnim predjelima, toplim predjelima, supicama, čorbicama, nekim, da kažem, težim jelima sa raznim mesima u sosevima i lazanjama, do nekih laganijih stvari, preko makrobiotike, zdrave hrane, do poslastica svežeg voća. Znači, ponuda je kompletna i za starije, i za mlade, i za one koje vode računa o svojoj ishrani, znači za kompletne zadovoljstvo gosta. Akcija je počela 19. septembra. Branč će biti svake nedelje od 12 do 18 časova i ponuda hrane će se menjati od nedelje do nedelje, što znači da gosti ne kažu idem u Hotel In i tamo znam šta ću jesti. Ne, jelo će se menjati svake nedelje. Koncept će biti isti, samo će vrste jela biti drugi. Cilj akcije je da se hoteli, odnosno hotelski restoran otvori osim za goste hotela, za sve Beograđane, da se hotelski restoran približi običnim građanima koji do sada nisu imali tu naviku da odlaze u hotele na ručkove, na večere, pa smo tako ovom akcijom pokušali da to približimo građanima, naravno i sa pristupačnom cenom, cena je 1100 dinara, deca do 9 godina ne plaćaju, imamo i parking besplatan za sve goste, tako da pozivam sve Beograđane da dođu u In hotel. Iznenađenje, kartica koju kreirate sami. Učinite je posebno, samo u Pireus banci, samo tvoja. Dizajniraj svoju Visa karticu. Pireus banka, otvorena za vas. Bez troškova izdavanja kartice do kraja godine. Akcijska prodaja u Dallasu. Dallas, kvalitet koji štedi vaš novac. Austroterm, termoizolacija, visokokvalitetni stiropor i stirodur, najzdraviji ekološki materijal i vrhunska termoizolaciona svojstva. Izolujte svoju kuću, stan ili kancelariju, umanjite troškove grejanja, obezbedite sebi prijatnu atmosferu za život i rad. Austroterm, to nikog ne ostavlja hladnim. 014 29 13 10. Orion Telekom je drugi operator fiksne telefonije u Srbiji. Sada imate izbor. Akcijska prodaja u Dallasu. Dallas, kvalitet koji štedi vaš novac. Štednja za priču
prenesi dalje, najbolja štednja jer puno ti daje. Štedite u Pireus banci, jer u raznovrsnoj Pireus ponudi svako pronađe nešto dobro, baš ono što mu odgovara. Britanac i 2 Amerikanca dobitnici su Nobelove nagrade za ekonomiju za ovu godinu za rad koji je objasnio povezanost tržišta rada i nezaposlenosti. Rad Dejla Mortensena, Petera Diamonda i Kristofera Pisaridesa se odnosi na osnove tržište rada i činjenica je da mnogo ljudi može da bude nezaposleno uprkos velikom broju ponuđenih radnih mesta. U teoriji, kupci i prodavci se povezuju na tržištu i imaju osnovne informacije, cene o proizvodima i uslugama. Međutim, kažu laureati, ovo se ne dešava u realnom svetu.